Iako na prvi pogled sve izgleda završeno na sportskim terenima ispred zgrade Sokolane, a tokom sunčanih dana na tom prostoru i fudbal i košarku uveliko igraju mnogi školarci svih generacija, planirano svečano otvaranje ovih terena najavljeno je tek za nekoliko dana. Obimni poslovi obavljani su tokom prošle godine kako bi ovaj prostor izgledao potpuno drugačije. Zamenjena je ogradna mreža koja će u narednom periodu sprečavati iskakanje lopte na obližnju saobraćajnicu, pa će i bezbednost mladih koji se bave sportskim aktivnostima biti veća. Osim toga, postavljeni su novi golovi i koševi, naglasio je član Gradskog veća za sport Predrag Stevović, koji je dodao da će otvaranje terena biti tek za nekoliko dana, jer se čeka postavljanje nove profesionalne košarkaške table. Ta košarkaška konstrukcija ne zadovoljava naše kriterijume koje hoćemo da imamo, a to je da, pošto smo zamislili da taj košarkaški teren bude u formatu 3x3, da sutra u budućnosti zajedno u saradnji sa Košarkaškim savezom Srbije odradimo posebnu podlogu i da se održavaju sutra i međunarodni turniri. Da bi se to desilo, košarkaška konstrukcija mora da bude zadovoljavajuće kvaliteta, tako da je menjamo i to završamo za nekih 7 dana i bit će svečano i otvorena. Kompleks Voja Radić je tokom prošle godine potpuno izmenio svoj izgled. Obavljeno je kompletno uređenje ovog dela naselja, asfaltiranje, zamena vodovodnih i kanalizacionih instalacija i ozelenjavanje. Na ovom prostoru postavljeno je savremeno dečije igralište namenjeno najmlađim Kragujevčanima. Uskoro će biti postavljen kompletan mobilijar, navodi član Gradskog veća za sport Predrag Stevović, koji je istakao da lokalna samouprava poseban akcenat stavlja na uređenje dečijih igrališta. Jedno savremeno dečije igralište koje je uređeno po svim standardima košta oko 1,5 miliona dinara, a najveća investicija je tartan podloga. Stevović najavljuje da će u narednom periodu u saradnji sa preduzećem za profesionalnu rehabilitaciju Šumadija nastojati da nabave novu mašinu koja će reciklirati gumu, a koja će biti iskorišćena za tartan podlogu na igralištima. Mi bi mogli da onda razmišljamo o kompletnoj reciklaži, da mi pravimo odgovarajuću granulu od guma, gde bi mi celu proizvodnju zaokružili i onda bi mogli da čak sutra imamo i odgovarajuću potporu od Ministarstva ekologije sa nivoa države, gde bi radili jednu veoma društveno korisnu stvar. S jedne strane, otklanjali bi taj gumeni otpad koji je veliki, koji je nemerljiv, a mi bi ga koristili tamo gde je potreban. Potreban je u dečijim igralištima, potreban je sutra, uz odgovarajuću recepturu i promenu te, pravili bi čak i gumene podloge i za staze, i za pešačke staze, i za odgovarajuće otvorene terene, za male sportove, tipa košarkaške terene. Inače, iz gradske kase za obnovu dečijih igrališta i izgradnju novih na području Kragujevca planirano je 20 miliona dinara u 2021. godini.